U razgovoru je ocjenjeno da pre svega treba raditi na ubrzanju ekonomskih odnosa te da je u obostranom interesu povezivanje kiparskih i srpskih kompanija i privrednika. Predsjednik Mirović rekao je da se Srbija i Vojvodina ekonomski ubrzano razvijaju, što je dobar signal za kompanije iz Kipra koje ovdje žele da započnu poslovanje. Mirović i Eliades su istakli da je važno da se kroz direktne kontakte i povezivanje specijalizovanih ustanova i institucija i razmenu informacija srpski i kiparski investitori podstaknu i ohrabre za nova ulaganja. Kako je u razgovoru ocenjeno, saradnja je moguća u oblasti turizma, zatim poljoprivrede, tačnije u proizvodnji voća i povrća te na polju energetike. Predsjednik pokrajinske vlade i ambasador Kipra saglasili su se i u tome da bogato kulturno-istorijsko nasljeđe Srbije i Kipra pruža brojne mogućnosti za povezivanje institucija u oblasti kulture i razmenu iskustava u sferi zaštite i promocije kulturnog nasljeđa.